U jednom kraljevstvu kralj je želio vidjeti tko su njegovi najodgovorniji i najhrabriji podanici. Jednog jutra dao je postaviti ogroman kamen nasred glavne ceste koja je vodila u grad. Zatim se sakrio nedaleko i promatrao. Prolazili su trgovci, bogataši, seljaci. Svi su se žalili zašto nitko ne makne ovaj kamen. Neki su glasno kritizirali kralja i vlast. Drugi su jednostavno zaobišli kamen i nastavili dalje. Nitko se nije potrudio pomaknuti ga. Satima kasnije naišao je siromašni seljak. Nosio je košaru povrća na tržnicu. Kad je ugledao kamen, spustio je košaru i počeo gurati. Znojio se, ali nije odustajao. Napokon uspio ga je odgurnuti s ceste. Ispod kamena torbica sa zlatnicima i poruka. Za onoga tko ne zaobilazi prepreke, već ih rješava. Tvoj kralj. Pouka. Prepreke često skrivaju prilike. Ne bježi od problema, možda iza njih stoji tvoja nagrada. Ako ti se svidjela ova priča, zaprati za još dnevne motivacije. Tvoj uspjeh počinje malim koracima.